Što se tiče Vukovara, znači, tu se htio jednostavno osvrnuti. Naime, svjedoci smo nekoliko zadnjih dana o lažima koje se plasiraju od strane pojedinaca takozvanog desnog spektra prema hrvatskim suverenistima koji naporno i uporno govore o tome kako smo mi glasili protiv HOS-a i protiv same kolone sjećanja u ovakvom formatu, što naprosto nije istina. Na odboru koji je odlučivao o plakatu, ali i o drugim stvarima, mi smo bili suzdržani kod samoga plakata, odnosno izgleda plakata, jer smatramo da su sve postrojbe koje su branile hrvatski grad Vukovar trebale biti predstavljene na tom plakatu. HOS-ovce poštujemo, to smo nekoliko puta i više puta naglašavali, što kroz naše inicijative, što u Hrvatskom saboru za govornicom, njih, njihov emblem, njihov pozdrav, kao i sve što su učinili za Hrvatsku da budemo slobodni, no smatramo da se ne bi trebali oni izdvajati unutar obrane grada Vukovara, jer nisu oni jedini branili Vukovar, tu su bile i ostale postrojbe, 204. Brigada, specijalci, policije i ostali, tako da smatramo da to nije bio dobar odabir što se tiče samoga plakata. Nemam nikakvih problema sa Jean-Michelom Nikolijevom, njegovim riječima koji su uistinu, ja bih rekao, uzdrmale širu javnost u onom svom intervju za francusku televiziju u bolnici i smatramo da njegovu uspomenu sasvim sigurno treba ovjekovječiti što više moguće. Nadalje, mi smo glasali na samom odboru za HOS-ovce da prevode samu komemoraciju, što ne smatramo ničim novim što se događa u komemoracijama koje su do sad se događale. Tu su uvijek bile postrojbe na čelu, ili su to bile majke, ili su to bili nestali u Domovinskom ratu. Tako da, tu je niz netočnih podataka koji su bili iznešeni, a jednostavno sam imao potrebu ovdje sad to iznijeti, kako bi ipak pokazali da se slažemo sa većinom toga, no smatramo da se nije trebalo izdvajati HOS i same, posebno izdvajati i samo, na samom plakatu.